Zamisli Telenor mrežu. Da, znamo, nije lako zamisliti kako izgleda. Zato smo odlučili da ti je pokažemo. Kad si deo najveće 4G mreže u Srbiji, to je kao da si na svim ovim mestima u isto vreme. I još bolje, sa svim tim ljudima, svuda. Nije loše, zar ne? Telenor. Zamisli sve.